U organizaciji stalne misije Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim narodima 11. jula je u sali Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku održana komemoracija za žrtve genocida u Srebrenici 1995. godine u skladu sa nedavno usvojenom rezolucijom Generalne skupštine kojom je 11. juli proglašen Međunarodnim danom sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici. Ovom prilikom obratili su se između ostalih ambasador Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama Zlatko Lagumđić, predsjedavajući Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, potom ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković, zatim podsekretarka Ujedinjenih nacija i posebna savjetnica za prevenciju genocida Elis Enderitu, ali i muftija sarajevski Nedžad Efendija Grabus. Dajemo naš glas kako bi se zapamtili i komemorirali svi izgubljeni životi. Također zagovaramo poštivanje ljudskih prava, ali i borbu protiv poricanja genocida. Među prvim povratnicima u Srebrenicu nakon genocida bili su imami i lideri. Imam Damir Peštalić u Srebrenici, Elvir Hođić u Bratuncu i mnogi drugi postali su simbol nade, snage i pomirenja za majke i očeve, čiji su sinovi brutalno ubijeni, ali također za braću, sestre i drugu rodbinu. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini, vođena velikim muftijom doktorom Husein Kavazovićem, snažno podržava sve preživjele Srebrenice. Također obratila se i Almasa Salihović, preživjela žrtva genocida. Salihović se prisjetila svog ubijenog brata Abdullaha, koji je u trenutku kada je ubijen u genocidu u Srebrenici imao jedva 18 godina. On je pogubljen zajedno sa hiljadama drugih nevinih muškaraca i dječaka i bačen je u masovnu grobnicu. 2008. manje od pola njegovih ostataka su pronašli i sahranjeni u memorialnom centru. Čak i nakon njegovog pokopa 2022. godine, kada su nove kosti dodane u njegov grob, i dalje njegovi ostaci nisu potpuni. U vrijeme njegove smrti, moj brat Abdullah je bio tanak muškarac, tanak dječak, 17 godina, puna ambicija i snova. Gajio je strah prema borbenim vještinama i bio je vjernik. Bio je inteligentan, iskren i bio je nesumnjivo najljubaznija osoba koju sam ikad poznavala. Bio je najbolji od nas. Komemoracija je organizovana u kosponzorstvo stalnih misija pri Ujedinjenim nacijama Albanije, Australije, Austrije, Bangladeša, Belgije, Bugarske, Kanade, Hrvatske, Danske, Estonije, Finske, Njemačke, Islanda, Irske, Lihtenštajna, Litvanije, Malezije, Nizozemske, Novog Zelanda, Sjeverne Makedonije, Ruande, Slovenije, Švedske i Turske.